Dobar dan, cijenjeni gledalci, ovo je rezime. Poljoprivreda je talac politike. Kazao je ovo prije nekoliko dana Resorni federalni ministar Kemal Hrnić nakon što u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine nije usvojena strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja. Kako je do toga došlo i šta ova činjenica znači za poljoprivrednike? Govorimo između ostalog u Nasavku. Naš gost je upravo Kemal Hrnić, ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarca Federacije Bosne i Hercegovine, inače kadar NIPA. Dobar dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan, mi vama i dobar dan našim gledaocima. Gospodine Hrniću, jesteri iznenađeni je da u Domu naroda feder federacije nije bilo podrške, odnosno većine, za usvajanje strateškog dokumenta za, za poljoprivredu? Pa nisam iznenađen jer to je, rekli ste dobro, ovaj, još se uvijek gleda to stranački, dakle nismo zrelo društvo da gledamo da je to najvažniji dokument za poljoprivredu i ruralni razvoj Federacije Bosne i Hercegovine. Od 2019. godine Federacija nema strategiju i mislio sam da ćemo pokazati minimum odgovornosti da ustvojimo taj dokument, da damo ministarstvu vjetar u leđe da počne raditi u interesu poljoprivrednika, da počnemo raditi u interesu sektora koji generira preko 5 milijardi maraka proizvodnje u ovoj zemlji ali još uvijek preko dvije milijarde uvozimo hrane. Dakle, mi želimo upravo snažiti taj sektor da, da što manje uvozimo, da što više koristimo vlasti i resursa. I naravno, tu smo napravili jednu modernu strategiju, modern plan kako do kraja 27. godine, a to je upravo možda i ovaj najveći dio mandata na o, o, vlade koja je sad trenutno u svom mandatu, dakle federalne vlade. Međutim, evo, nažalost, moram priznati, ovaj, žao mi je što je taj dokument nije usvojen jer samo je jedan glas nedostaje u Domu naroda, parlamenta, federacije, da ta strategija bude usvojena i da sad krenemo ispunjavati upravo ono što, jer strategija tačno predviđa ono što je i revizija učinaka stavila akcent da federalno ministarstvo u proteklim godinama nije radilo. Dakle, upravo smo to rekli da trebamo uraditi. Ali evo, sad je situacija takva kakva je, vidjet ćemo kako ćemo se dalje ponašati. Gdje je zapelo? Čeji su glasovi nedostajali? Vidjela sam da su podržali Sranka za Bosnu i Hercegovinu i Nes, ali to je ipak bilo nedovoljno. kažete, nedostajao je samo jedan glas. Samo jedan glas, 23 delegata nisu, mi se, bile prisutne sjednice. Ja ne znam razloge zašto nisu do, došli ovaj, od tih 23 delegata. Siguran sam da bi barem jedan delegat bio za i da bi ta strategija bila danas uh, usvojena. Međutim, evo, šta je tu je, tu je ta odgovornost delegata prije uh, svega uh, prema onima koji su i birali jel, građanima uh, ove Kako zemlje. To sam htjela pitati, jesu li delegati uh, trojke na neki način svojim nedoloskom i, i oborili ovu strategiju? Pa jednim dijelom su učestvovali u tome tako je. Jednim dijelom svojim nedolazkom, svojim takvim ponašanjem. Ja vjerujem da je bilo opravdanih razloga. Čujem da je bilo smrtnih slučajeva u porodicama i to sa sasvim opravdan razlog. Ali zašto drugi delegati nisu došli? Mi nemamo tih informacija na Domu naroda je presjedavajući čitao ko se je opravdao svoj nedolazak, dakle ali čini mi se da je taj spisak bio puno manji nego što njih stvari i nedostajalo. Tako da vjerovatno se za neke delegate i ne zna razlog zašto su bilo sud. To je, to je neodgovorno prema građanima. Ja to mogu javno ovdje reći da sigurno a, nije, nije, da kažem, fair prema onima koji su i birali. Dakle, moraju... Ali nije fair ni prema vama. Vi ste mjesecima radili na toj strategiji. Jeste li im pocrtali, barem kada govorimo o vašim kolegama iz većine, jeste li im pocrtali koja je važnost usvajanja ovog dokumenta? Ima li uopšte potrebe da se, da se pa, odlašava? Mislim da oni mnogi nisu svjesni koliko su ljudi u ministarstvu dali sebe da ova strategija dođe i da prođe sve ono što je prošlo do sada. Tako da je uzalud pričati o tome. Naravno, to je naš posao i stvarno smo učinili maksimum da, da federacija dobije strategiju i da imamo taj dokument kako bi išli ispunjavati svoje strateške ciljeve. Naša je zakonska obaveza strategiju donijeti. Mi ćemo i dalje gurati. Dakle, ovdje se nije završio posao. Naravno, ovo nas samo usporava i otežava rad u budućnosti. Ali evo, šta ćemo to tako je, kako? A šta sada? Strategija se može pred delegatima naći ponovo tek za šest mjeseci, ako se ne vara. Pa tako kažu određeni poslovnici, međutim ima informacija da bi se mogla i, i i prije jel, naći na, na, na dnevnom redu sjednice Doma naroda. A, mi ćemo sigurno o ome informirati i vladu, dakle a, i vlada će se odrediti prema tome pa ćemo vidjeti moj zaključak i moj stav je da poljoprivnici ne smiju ispaštati i ja ću kao ministar i sprema se preuzeti dio odgovornosti, dakle da nastavimo isplitu poticaja, bez obzira što nije usvojena strategija, ako naravno vlada da podršku za takvo nešto, pa evo dalje ćemo vidjeti. Dakle, poticaji nisu ugroženi ovim neusvajanjem strategije? Mi smo prvi kvartal skoro već obradili, mi bi bili spremni poslati dakle, na trezor, ali evo čekamo dakle pravne timove da se odrede prema ovoj situaciji i kažem sigurno će vlada dati zadnju riječ. A šta ova situacija sada konkretno znači za poljoprivredu i poljoprivrednike u Federaciji Bosne i Kako biste to približili našim gledalcima? Pa mi smo u biti u ovoj godini jako lijepo krenuli. Evo i vremenski uvjeti idu poljoprivredi na ruku. Izdvojili smo 175 miliona. Ako vam kažem samo evo da smo u ovoj, ovih mjeseci i po dana posljednji primili preko 3000 zatjeva za nabavku mašina i priključnih uređaja za te mašine, a samo godinu, to je 1000 i po zatjeva više nego prošle godine, a čak 2000 zatjeva više nego prije dvije godine. Dakle, u ovaj sektor se ulaže. Poljoprivrednici su vidjeli jednu, jednu pozitivnu klimu i poljoprivrednici žele jel, ulagati posebno, se pojavljuju mladi ljudi koji bi željeli se baviti poljoprivrednici. To je taj zamah koji smo mi željeli napraviti na početku ove godine da, da ovaj uh, mandatni period ove vlade bude označen kao jedan period gdje je poljoprivreda napravila određen iskorak. Uh, ali evo, ovo nas malo obeshrabruje, da kažem. Međutim, nećemo mi biti obeshrabruje, idemo dalje i mi ćemo raditi dalje svoj posao. Svakako je situacija nije dovršena, ima i dalje šanse. Dokument se dakle, odnosi na period od 2021. do 2027. Sada je 2024. Interesantno je da za strategiju nije bilo podrške ni prethodnih godina. jer izbog zbog toga ona obuhvata ovaj period? Da, ona je urađena 2020. godina. Ona je stajala u parlamentu godinama dok mi nismo došli. Mi smo je prošle godine povukli, doradili i ponovo vratili na, na, na usvajanje. Ono što je interesantno na tim koji je radio strategiju imenovanja od prethodne vlade koj, s kojim je rukovodila stranka demokratske akcije. Najveći dio dokumenta je izradila vlada koja je rukovodila stranka demokratske akcije i onda danas uh, zastupnici stranke demokratske akcije i određeni nezavisni zastupnici budu, budu suzdržani. Da su barem bili protiv, ja bih bio sretniji jer biti suzdržan znači nema mišljenja o tom dokumentu, znači da ga nisam ni pročitao. Ovaj, ja bih volio da su radije rekli da su protiv i zašto su protiv, pa da možda i popravljamo te stvari. Sjedio sam na sjednici Doma naroda, nije bila ni jedna diskusija iz opozicijalnog... Nije bilo kritika. Nije, čak je samo jedna diskusija bila i to mislim da je gospođa Klarić iz naše stranke bila je vrlo pozitivna, prema tome čak je molila zastupnike da usvojimo jednoglasno i objašnjavali koliko je to bitan dokument za poljoprivredni prehrani sektor Federacije Bosne i Hercegovine, ali nažalost nije, nije bilo sluha. A može li se bez ovog dokumenta u narednom periodu uraditi bilo kakvo pobolješanje za, za ovu oblast? Pa, kažem vam, mi, mi ćemo raditi, mi nećemo sjediti, ali dokument nam daje taj okvir, odnosno sve te naše strateške cilje, šta bi mi htjeli dostići. Vjerujte mi, to je puno problema. Evo, samo da vam kažem, u digitalizaciji poljoprivrede nije učinjeno ništa. Skoro ni jedan korak u protekli 10-15 godina. Dakle, mi nemamo označavanje parcela, a to je upravo i ona, ona revizija učinaka akceptirala. Dakle, mi danas ne znamo koliko imamo bradivih površina, gdje su te površine, kako ih kontrolirati. One još uvijek kontroliraju, da kažem, pješice, jer naši, naši službenici na terenu u gradovima i općinama i kantonima, dakle, oni, oni to odlaze na teren golim okom, jel utvrđuju jesu li ti u usjevi ili nisu. Dakle, takva kontrola poticaja se ne radi i skoro pa nigdje u regionu. Ja sam razgovarao i sa predstavnicima i Srbijanskog ministarstva poljoprivrede i sa predstavnicima u Hrvatskoj. Dakle, oni su otišli puno dalje od nas. Oni su to digitalizirali i oni, dakle, na, na jedan moderan način vode, vode, uh, izvršavaju kontrolu nad, nad usjevima kad je u pitanju dodjela po ceni sredstava. Mi to još uvijek radimo na ovaj, da kažem, primitivan način. Evo, strategija bih htjela to da uradi. Mi smo već neke stvari pokrenuli i sad smo jeli u tom procijepu da kažem ne znam da li ćemo to nastaviti, da li možemo nastaviti, da li imamo odobrenje. Ipak je parlament nama poslodavac, ipak parlament nam određuje strateške ciljeve. Ja sam ubeđen da će strategija bit vraćena u dom naroda i da će dom naroda pokazati ipak odgovornost prema tom dokumentu, svojiti, pustiti nas da radimo do kraja ovog mandata. Godinu danas ste malo više od godinu dana ste na toj poziciji. Šta bi ste izdvojili kao najveći problem u toj oblasti? Šta vas najviše koči u radu? Iskreno. Pa imate, imate jako puno problema. Jako puno problema. Uh, nisam baš onako uh, naivno rekao da je uh, poljoprivreda talac politike. Stvarno smo talac politike. Ako vam kažem da pomoćnik ministra u, u noći kad se usvaja strategija u predstavničkom domu federalnog parlamenta svojim pozivima uh, lobira, da se taj najbitniji dokument ministarstva u kojem on radi i čije i oni pomoćnih ministra, da se to ne usvoji, onda možete znati u kakvom, u kakvom smo mi stanju. Pa zato što ima neke svoje privatne ili političke ili uskostranačke interese. Dakle, politiku izdajate kao najveći problem. Kada ste imenovani prošle godine u ovom studiju, rekli ste mi da ćete donijeti jedan sasvim novi pristup i da više nećete toliko, odnosno da ćete razgovarati sa predstavnicima poljoprivrednika, ali i sa poljoprivrednicima direktno na terenu. Da li ste ostvarili taj plan i generalno kakva je zaradnja? Pa bili smo vrlo aktivni protekli godine danas, sa skoro svima smo pričali na terenu. Odišli ste sve kantone, je li? Tako? Sve kantone sam obišao lično i razgovarao sa svim relevantnim faktorima, a i poljoprivrednicima, onim koje smo odabirali u nekim segmentima proizvodnje. Bilo da se radi o iskusnim poljoprivrednicima ili početnicima ili mladim ljudima kojima treba neka podrška. Vjerujte mi, na terenu nalazimo na jako pozitivan pristup. Uglavnom se kaže da federalni ministar ne tako često i kad im dođete na njihovo imanje, to sigurno bude bude za njih ohrabrujuće, a tu dobijemo i mi kako da kreiramo programe podrške da budu njima, njima u funkciji. I vjerujte mi da smo niz mjera donijeli koje su vrlo, vrlo olakšale dolazak do sredstava tih poljoprivrednika. Neke smo stvari toliko pojednostavili da, da su oni e, sretni sada zbog toga. Naravno, neke nismo mogli uraditi zato što nam zakonska legislativa nije omogućila da to uradimo. Ali upravo strategija kaže da mijenjaćemo zakon i u novčanim podrškama federacije i mi već sad pripremamo, bez obzira na strategiju, pripremili smo jedan dokument izmjene i dopune zakona o novčanim podrškama gdje stvarno imate nelogični stvari koje su tu stajale desetak, petnaest godina, ali evo mi sad smo to uvidjeli i želimo sve te stvari popravljati kako bi naši poljoprivrednici što brže, što efikasnije dolazili do svojih sredstava. Kada govorite o tim mjerama, jesu li one rezultirale time da je i veći broj ljudi koji se žele baviti poljoprivredom? Malo ste rekli da je sve više mladih koji se okreću ka poljoprivredi. Dakle, u porastu je broj ljudi koji se žele baviti ovim. Pa to nije neki, neki veliki porast, ali, ali su pomaci naprijed. Pozitivni su trendovi. Pozitivni su trendovi i ono što je jako bitno je u ovoj godini imamo pojavu da puno njih koji su bili fizička lica sada osnivaju svoje odnosno registriraju se kao pravna lica i e, to nam daje za pravo da oni žele ozbiljno se baviti poljoprivredom. Ja ću napomenuti da smo ovaj program podrške prvi put uvrstili mlade kao odnosno start-upove u poljoprivredi gdje smo o, o, izdvojili samo milijoma raka za za dvadesetak mladih ljudi koji mogu ostvariti grant od 50.000 maraka, za koje ja smatram da je jako dovoljno da se pokrene jedan mini biznis u poljoprivredi, ali ako taj mladi čovjek bude vispren, on će sigurno kroz dvije, tri godine moći od tih 50.000 maraka napraviti jedan, jedan ozbiljan posao. Neki nas malo kritiziraju da je to malo novaca. Mi nismo željeli ići u tu mjeru da, da, da bi sad prosipali novac, nego smo odredili taj milijon maraka kao jedan i naš pilot projekat, da vidimo kako će se to odnositi na terenu. Želimo što poštenije, da kažem, podijeliti taj novac, doći do stvarno onih mlade ljudi koji stvarno žele investirati, žele se baviti u budućnost poljoprivredno proizvodnju. Tako da ćemo mi u odabir tih kandidata uključiti i mlade ljude, uključit ćemo akademsku zajednicu, nećemo samo mi u ministarstvu nositi odluke, nego ćemo proširiti dakle, taj, taj krug ljudi koji će učestvati u komisijama kako bi naj, na najbolji i najpošteniji način odabrali ljude. Za, za tu mjeru. A koliko je ukupno za ovu godinu izdvojeno za podršku poljoprivrednoj proizvodnji? Dakle, ukupno 175 miliona maraka direktno u poljoprivrednu proizvodnju i ruralni razvoj. Međutim, tu imamo još razvojnu banku od 12,5 miliona maraka. I evo, mislim da ćemo i ove godine, mi svojih peta, oni sedam, dakle još 12, 12,5 miliona maraka, što znači neki 24, 25 miliona imamo u razvojnoj banci. 7 miliona maraka smo izdvojili za popis poljoprivrede koji bi se trebao desiti. 3,3 miliona maraka smo izdvojili za veterinarstvo, koje je isto tako direktna podrška poljoprivrednicima, jer to je za štete na njihovim, na njihovim životinjama i naravno održavanje, odnosno pregled zdravlja životinja. I e, moram još tu istaknuti da imamo skoro 52 miliona maraka u kantonima. Dakle, kantoni izdvajaju direktno za poljoprivredu jer e, ovdje je podijeljena nadržnost federacije kantoni imaju e, podijeljena nadržnost kada je u pitanju poljoprivreda. Dakle, mi smatramo da tu ima skoro neki 250-252 miliona maraka u poljoprivredu federaciji Bosne i Hercegovine i to je e, za nas, mislim da je za sada e, novac koji može napraviti jedan, jedan iskorak naprijed. To je ipak više nego što smo izdvajali prethodnim godinama. Još je to uvijek nedovoljno u odnosu na, na region i zemlje Evropske unije, ali evo, dok ne dođemo do sredstava, odnosno do fondova Evropske unije, mi se nemamo baš čemu puno nadati. A, gospodine Hrniću, u kojoj mjeri zavisimo i dalje od uvoza? Pa jako puno jako puno. Ja mislim da federacija uvozi preko dvije milijarde maraka prehrameni, prehrameni artikala, a mi negdje generiramo svoj brutodručnu vrijednost u, u poljoprivodi prehramenoj industriji negdje oko pet milijardi. Dakle, evo, otprilike 40, skoro 40%, mislim da, da još uvijek uvozimo hrane u federaciju u Bosni samo federaciji. Dakle, to je, to je još uvijek jako puno kad je pitanje ljudska prehrana. Međutim, imate tu, govorimo i o stočnoj hrani, Neki naši, neke naše proizvodnje su potpuno ovisne o uvozu hrane iz susjednih zemalja. Evo, kad uzmete recimo da naše peredarstvo za isranu svojih peradi u, u federaciji, mislim oko 17% da oni proizvode svoje hrane, a to sve ostalo, dakle 83% uvozimo iz Srbije, Mađarske i ostali zemalja, dakle odakle uvozimo, što znači kada bi danas zabranili uvoz stočne hrane za peredarstvo, ta bi grana bila potpuno uništena u ovoj zemlji. Evo, u Alarmantni podaci, dakle najveći dio i dalje uvozimo, malo proizvodimo, a nedovoljno i kupujemo domaćih proizvoda. A da li je taj nesrazmjer kupovine domaćih i uznih proizvoda nepremostiva prepreka za, za domaće proizvođače? Pa mislim da tamo gdje imamo kvalitetne proizvođače, gdje imamo kvalitetan proizvod koji je cjenovno konkurentan, koji je i marketiški, da kažem, poduprijet. Mi tu Imamo, imamo dobru situaciju da ipak naši građani se odlučuju za domaći proizvod ako je on kvalitetan. Tamo... Da, dakle, mora ponuditi i kvalitetnije, dovoljno samo da bude domaći da bi da, neko da. to kupao. Tamo gdje je taj srazmjer, odnosno ne srazmjer kvaliteta uh -huh. uvoznog na odnosu domaći, ipak građani žele za svoj novac kupiti ono što je, što je kvalitetno i oni, oni se tako i ponašaju. Ali tamo gdje imamo kvalitete proizvode, sigurno su domaći proizvodjači dosta, dosta zastupljeni Dakle, to je ipak jedan dvosmjerni proces. I dalje nemamo zakon o šumama to je također jedna od jako važnih tema u kojoj fazije izrada ovog dokumenta. Mi smo evo, jedan prijedlog već izradili, pustili ga u javnu raspravu, on se on je završena javna rasprava, dobili smo 60-tak i nešto dakle sa 60 adresa smo dobili komentare na taj zakon. Mi sada prolazimo te komentare i mislim da ćemo do kraja ovog mjeseca je napraviti još jednu zadnju konferenciju što se tiče tog zakona. Uključit ćemo sve relevantne faktore federacije koji su zainteresirani za taj zakon. Evo, pozivam i vas medije da nam se Svakako. pridružite, da, da budemo jel, svi skupo uključeni u tog zakona. I uh, mi ćemo, kad je u pitanju federalna vlada, vjerujem i rukovodstvo federacije, apelirati na sve one koji odlučuju u ove zemlje da, da federacija napokon u ovoj godini dobije zakon šumama. Dakle, ja ću kao ministar učiniti sve da taj zakon dođe, dođe pred vladu. Vjerujem da može dobiti podršku na vladi federacije. Dalje, evo vidite, oba doma federalnog parlamenta će se ponašati prema zakonu, možda i kao prema strategiji, ali naša je ustavna obaveza da donesemo taj zakon. Bila prije 15 godina. Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio je privremenu mjeru u slučaju Vareš do konačne odluke ove pravosudne institucije. Vlada je dakle, u decembru prošle godine donijela odluku o promjeni namjene šumskog zemljišta, čime je dozvolila britanskoj firmi Adriatic Metals privremeno korištenje ovog zemljišta. Imate li informacije, je li ispuštovana ova privremena mjera i šta ona znači u ovom slučaju? privremena mjera Ustavnog suda je ispoštovana strane vlade prije nego što je ona i donesena. Dakle mi onda kad smo dobili informaciju da je apelant uputio apelaciju prema Ustavnom sudu, mi smo odmah prestali primjenjivati tu tu odluku iz jednog prostog razloga što ovaj sastav vlade federacije neće učiniti ni jedan korak koji bi išao protiv imovine države Bosne i Hercegovine. Ta odluka je donesena isključivo iz razloga da se zaštiti imovina države Bosne i Hercegovine. Radi javnosti, dakle, vlada federacije je 2012. godine na kojoj je opet na čijem čelu je opet igrom slučaja bio Nermin Nikšić. On je donio odluku o pretvorbi šumskog zemljišta u građevinsku. Danas opet vlada, na čijem je čelu Nermin Nikšić, dakle gospodin Nikšić, poništava svoju odluku iz 2012. Donosi sadašnju odluku koja je puno povodnja, odnosno koja čuva imovinu države Bosne i Hercegovine iz razloga što smo uvidjeli da nakon e, zakona koji je nametno visoki predstavnik o, e, o zabrani raspolaganjem državnom imovinom, ona prva odluka je bila, da kažem, e, bila protiv na tom zakonu. Mi smo ovom novom odlukom željeli zaštititi imovinu, na način da pretvorbu može izvršiti samo vlasnik imovine, a to je u ovom u ovom smislu država Bosne i Hercegovine. Dakle samo onda kada država Bosne i Hercegovine podnese zatje za pretvorbu šumskom zemljištu u građevinsko, mi bismo smo mogli na taj način postupiti. U, u drugim slučajima mi smo davali zemljište na korištenje onima koji su imali već sklopljene koncesijone ugovore sa kantonalnim vladama koji su već traju decenje nazad. Dakle, svi oni za kopanje, za eksploataciju mineralnih sirovina, za eksploataciju voda, za eksploataciju, ne znam, za polaganje elektroinstalacija, elektro za polaganje vodovodnog mreža za polaganje odnosno izradnju ovih stubova za GSM licence mi smo dodjeljivali zemljište na korištenje u skladu sa koncesionim ugovorom do isteka koncesije. Kada taj ugovor istekne taj koncesionar je dužan vratiti zemljište u prvobitnom stanju njegovom vlasniku, a to je u ovom uh, slučaju država Bosne i Hercegovine. U konkretnom slučaju koji ste vi pomenuli, dakle, u ova četiri rješenja koja se problematiziraju, vlada nije izvršila pretvorbu zemljišta, vlada je dodijelila zemljište na korištenje, taj će koncesionar morati vratiti državi Bosne i Hercegovine nakon istreka koncesije zemljište u stanju kako mi je zatekao. Vidjet ćemo kakav će biti sudski epilog cijele te priče. Malo prije sam spomenula da je iza vas godina mandata. Evo, neusvajanje strategije pokazuje da ipak nije sve do vas nešto i do vaših kolega iz, iz parlamenta, ali jeste li zadovoljni urađeni? Pa mislim da možemo biti zadovoljni, stvarno je puno urađeno i to mi unutar ministarstva možemo vidjeti. Rezultati se još uvijek stidljivo vide na terenu, međutim, o bilovskom terenu vi imate vrlo ohrabrujući podatak. Evo, nedavno sam bio u gradu Stolac, dakle, vi tamo imate za 100% povećanje broja nasada maslenika. Dakle, to je nešto što je i mene kao čovjeka je iznenadilo da smo napravili, da smo samo jednim iskorakom, upravo promjenom, a, a, do, promjenom načina dodjele poticaje, napravili takvu takvu poziciju da sa 2000 i nešto stabala ovaj, odete na 5700. Dakle, to su stvari i tu vidimo puno mladih ljudi koji se odlučuju dakle, u maslinarstvu, u vinogradarstvu, u voćarstvu. Dakle, puno mladih ljudi u Hercegovini danas želi se baviti tom proizvodnjom i ohrabreni su oni što radi vlada federacije. U Posavini također imamo, imamo dobri rezultata kad je u pitanju jel, nasade pšenice i ostalih ratarskih kultura. U Kosanjski Kanton je tradicionalno dobar proizvođač mlijeka i on uh, uh, se razvija vrlo dobro Tuzlanski kanton čak dobro pristiže i Unsko-Sanski kanton proizvodnje mlijeka. Dakle, svugdje gdje imamo te strateške proizvodnje, nigdje nismo doživjeli negativan trend. Doživljavamo pozitivne trendove. Mlijeko kao najbitnija naj grana u prvom kvartalu raste 3% u otkupu. Dakle, u Bosni i Hercegovini to je čak negdje oko blizu milijon litara. I ako bi se to nastavilo kvartalno do kraja godine, to bi za nas bilo izuzetno dobri, dobri rezultati. Tako da o, mislim da u mnogim segmentima imamo tih nekih pozitivnih trendova. Ne želimo se još uvijek radovati tome jer poljoprivreda je takva, to je nepredvidiva proizvodnja, a, ali evo ide nam, rekao sam na početku, vrijeme nam ove godine ide na ruku i mislim da bismo mogli u ovoj, ovoj godini stvarno a, zavidne rezultate poljoprivrede. Pratit ćemo vaš rad i dalje i nadam se da će u narodnom periodu biti ponovo prilike za presjek onoga što je urađeno. Kemal Hrnić, ministar poljoprivrede Federacije Uživo za rezime. Hvala vam mnogo na hvala ovim odgovorima i, i izveno vremenu za gledalce. Hvala što pratite naš rad. Hvala Hvala i vama na pažnji, cijeljeni gledalci. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje.